Za ljubitelje pop, rock i elektronske muzike večeras od 19 časova otvorene su kapije trodnevnog muzičkog festivala Beer Fest koji i ove godine organizuje Imperio. Program Beer Festa će se kao i prethodnih godina odvijati na dvije bine, glavnoj i DJ stage-u. Osim lokalnih bendova koji već tradicionalno otvaraju program i zagrijavaju publiku, nastupit će Van Gogh, Divlje jagode, Osvajači i Lexington Band. Gradski menadžer najavio je da će u okviru Pantelinskih dana 5. avgusta u Centru za kulturu biti održan koncert klasične muzike Gudačkog kvarteta Intermezzo u organizaciji gradske uprave. Beer Fest će imati main stage, imaće DJ stage i po procjenama gradske uprave oko 5000 ljudi će procirkulisati kod Beer Festa. Pošto je danas tu sa mnom organizator kome ću dati reč da nam kaže više o Beer Festu, želim samo da vam skrenem pažnju i da pozovem sve građane da se putem interneta prijave za koncert klasične muzike Intermezzo, s obzirom da imamo zaista veliku potražnju, a svega 350 karata. Građani mogu doći ovdje također u kancelariju gradskog menadžera i mogu besplatno naravno dobiti svoje karte. Isto tako mogu, evo da kažem i senzacionalno, da najavim da će po prvi put u istoriji našeg grada u Bijeljini biti uživo prenošen koncert klasične muzike na jednoj domaćoj televiziji. Želimo da damo svoj doprinos, da pokažemo da Bijeljina pripada velikim kulturnim mjestima i zaista ovo je za naš grad jedna velika stvar. Sve tri večeri festivala ulaza posjetioci će biti besplatan sve do 20 časova i 30 minuta. Bjelcanović je ovom prilikom najavio da će prve večeri na glavnom stage-u nastupiti Cassidy's Brewery, Osvajači i Divlje jagode, dok će na DJ stage-u nastupiti DJ Indominius, Dražen Zimonjić, Joma Maja i Dejan Miličević. Nama je čast da možemo da organizujemo tako nešto kulturno u gradu i trudimo se svake godine da poboljšavamo, tako da vidjet ćete i ove godine neke napretke u samoj tehničkoj stvari, a i programskoj, tako da ljudi će doći, bit će zadovoljni, to je sigurno. Imamo, za večeras imamo dvije jake grupe, Osvajače i Divlje jagode, i na DJ stage-u imamo Dejana Milićevića koji je jedan od pionira tehno muzike i tako dalje. Tako da program će biti veoma dobar, na vama je samo da dođete. Posjetioci festivala neće biti uskraćeni ni za najvažniju sporednu stvar na svijetu, jer su organizatori obezbijedili LED ekran na kojem će biti prenošeno polufinale i finale svjetskog prvenstva u fudbalu. Gradski menadžer zamolio je građani koji žive u neposrednoj blizini mjesta održavanja Beer Festa da imaju razumijevanja zbog glasne muzike u naredna tri dana, s obzirom na to da manifestacija predstavlja veliki turistički potencijal za naš grad.